opštinu Šid, naš civil koordinator za bezpečnost misiji OEPS-a u Srbiji, Edin Kalić, i na robotni schadzki s predsjedateljom opštini, predsjedateljom Vukovićom, predstavena brošura, kotru vjedno napisali OEPS, opština Šid, MUP Republike Srbije, policijna stanica Šid i opštinske povereništvo za vibežencoh i migraciji. Slovo o sovitoh za migrantoh za ih bezpečne prebuvanje u Republike Srbiji. Predsjedatelj Vuković i koordinator OEPS-a zašedovali i o budućim sotrudnjstve i mogućnostoh mogućih novih projektoh za zljepšanje stanu migrantov u opštini.